On je najbolji bokser svih vremena sa ovih prostora. 13 puta je odbranio titulu svjetskog prvaka u kruzer kategoriji, Muamer Hukić. Odlučio je da pomogne mladim talentima, fudbalerima Novog Pazara. O detaljima saradnje sa fudbalskim klubom Novi Pazar bilo je reči na sastanku sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem. Hukić objašnjava vezu između boksa i fudbala. Moj bivši trener je uvijek bio dobar fudbaler, zna dobro da boksuje, tako isto obrnuto. I ja sam sportista i volim naravno da pomognem gdje mogu, posebno iz ovih krajeva, iz ovog grada gdje sam se rodio i znam da su uslovi malo teške tode. I ja sam tu, naravno ne mogu svakom da pomognem, ali gdje mogu tu pomažem i veliko mi je zadovoljstvo da mogu da pomognem sad malo ovom gradu, ovom klubu. Istakavši još jednom da su sportisti najbolji promoteri Novog Pazara, prvi čovjek grada Nihat Biševac izrazio je zadovoljstvo gestom višestrukog svjetskog šampiona. Sportisti su najbolji ambasadori pre svega Novog Pazara, Sandžaka, Srbije i upravo jedan pravi primjer sportista je Muamer Hukić, jedan primjer kako mladi treba da krenu njegovim putem i da mogu jednostavno i iz Pazara da postignu ovakve svjetske rezultate. Muamer još jednom dokazuje da je veliki sportista i čovjek, jednostavno sada kada se nalazi fudbalski klub u teškoj situaciji, on je tu da pomogne i još jednom se zahvaljujem. Podsjetimo još jednom, novi sponzor fudbalskog kluba Novi Pazar, Muamer Hukić, je 13 puta odbranio titulu svjetskog šampiona u boksu i to u kruzer ili lako teškoj kategoriji.